Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika, vijesti dana. Sukob policije i demonstranata u centru Prištine. Desetine povrijeđenih. Večeras sastanak SDA, DF-a i SDP-a o formiranju vlasti u Federaciji BiH. Širom Republike Srpske obilježena školska slava Sveti Sava. U Srbiji hapšenja stranačkih funkcionera. U svijetu obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Sutra oblačno sa snijegom. U Prištini su se danas sukobili policija i učesnici antivladinog protesta. Policija je upotrijebila suzavac i vodene topove kako bi rastjerala demonstrante. Kako javljaju izvještači, sa lica mjesta u sukobu ima više desetina povrijeđenih sa obje strane. Kosovska policija vodenim topovima pokušavala je danas da rastjera učesnike antivladinog protesta u centru Prištine. Kako javljaju mediji, povrijeđeno je više od 30 policajaca, a 27 demonstranata je uhapšeno. Učesnici protesta na policiju su bacili zapaljive molotovljeve koktele, a na ulicama se mogu vidjeti kamenice, demolirana vozila i oštećenja na zgradama. Policija je suzavcem i vodenim topom pokušavala da udalji učesnike protesta. U sukobu ima više desetina povrijeđenih sa obje strane, javljaju prištinski mediji. U kliničko-bolnički centar u Prištini dovedeno je 40 povrijeđenih osoba, od kojih su 22 policajca i 18 demonstranata, dok je Zavod za hitnu pomoć primio još 35 povrijeđenih, javljaju mediji. Kako javljaju i prištinski mediji, do sada je uhapšeno više osoba, među kojima je i gradonačelnik Prištine i potpredsjednik pokreta Samoopredjeljenje, Špendi Ahmeti, koji je ubrzo i pušten iz pritvora. Pokret Samoopredjeljenja saopštio je da, kako tvrde, imaju dokaze da je policija pucala na demonstrante gumenim mecima i da je jedan njihov aktivista, Valon Hoti, tom prilikom ranjen. Poslanik Kosovske skupštine Mithat Ukar rekao je da je veliki broj aktivista Samoopredjeljenja i poslanika povrijeđeno i da je ovo, kako je rekao, diktatorski policijski režim vlasti. Oglasila se i kosovska vlada saopštenjem u kome se kaže da uvažava prava i slobode građana, uključujući pravo na proteste, ali da ne toleriše ugrožavanje države, institucija, javne i privatne imovine. Poslanik Kosovske skupštine Ilir Deda rekao je da se današnjim masovnim demonstracijama pokazalo da se narod Kosova neće zaustaviti do ispunjenja zahtjeva o smjeni ministra za povratak u kosovskoj vladi Aleksandra Jablanovića i rješenju pitanja Trepče. Dnevnik nastavljamo vijestima iz Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić rekao je da je ključni problem u procesu formiranja vlasti na nivou BiH u Federaciji BiH i federalnim političkim partnerima. Kamen spoticanja trenutno predstavlja izbor potpredsjednika Federacije iz reda srpskog naroda, kaže Ivanić. Suština je izbor potpredsjednika Federacije iz reda srpskog naroda. Ključnu ulogu na tom planu imaju političke partije iz Sarajeva i tu HDZ BiH nema neki uticaj. Ali da HDZ želi da u sebi ima SNSD, to svi znamo i to nije nikakva tajna, rekao je Ivanić novinarima u Sarajevu. Navodeći da je u toku usaglašavanje zajedničke izjave o eurointegracijama BiH, Ivanić izrazio nadu da će doći do njenog potpisivanja. Ta izjava je u potpunosti u interesu Republike Srpske i političkim partijama će biti zaista teško da je odbiju, smatra Ivanić. Govoreći o izvozu na oružanje iz Bosne i Hercegovine, Ivanić je rekao da predsjedništvo BiH nema nadležnosti u vezi s tim, te da ova institucija eventualno može zauzeti samo politički stav. On je naveo da predsjedništvo BiH u ovom slučaju ne može donijeti validnu odluku, već samo stav, na što se ne može potezati pitanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Predsjedništvo BiH zakonski nema nikakvu ulogu u vezi sa pitanjem izvoza na oružanje. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Boris Tučić dobro zna da se vitalni nacionalni interes može donijeti samo na odluku predsjedništva BiH, rekao Ivanić. On je ponovio lični stav da oružje ne treba da ide iz Bosne i Hercegovine u zemlju koja je u sukobu, pa tako ni u Ukrajinu. Moj stav je jasan, ja sam protiv toga, kaže Ivanić. Sastanak lidera SDP-a, SDA i DF-a Nermina Nikšića, Bakira Izetbegovića i Željka Komšića zakazan je za večeras u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine kako bi se riješila deblokada Doma naroda Federacije.
Sastanak je trebao biti održan juče, ali je zbog službenog putovanja Bakira Izetbegovića u Saudijsku Arabiju otkazan. Večeras bi se trebalo donijeti konačna odluka o tome ko će biti kandidat potpredsjednika Federacije iz reda srpskog naroda, kako bi u petak na sjednici Doma naroda bio mogući izbor čelnika Federacije, ali i mandatara vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Delegat u Domu naroda federalnog parlamenta Slaviša Mihajlović ne očekuje da će na sjednici ovog doma, zakazanoj za petak 30. januara, biti izabran potpredsjednik Federacije BiH iz reda srpskog naroda. U SDP-u Bosni i Hercegovine kažu da ostaju pri stavu da neće ulaziti u vlast. Mislim da u petak nećemo imati riješena kadrovska pitanja kada je riječ o srpskoj kvoti, rekao je Mihajlović. Mihajlović je potvrdio da je juče održan sastanak najvišeg rukovodstva SNSD-a, kome je prisustvovao i predsjednik Milorad Dodik, na kome je zaključeno da treba spriječiti SDA da po svojoj formuli formiranja federalne vlasti da ekskluzivno pravo Demokratskom frontu da zauzme sve srpske pozicije. Predsjedništvo SDP-a BiH ostaje pri stavu da ova stranka neće ulaziti u vlast, izjavio je predsjednik glavnog odbora SDP-a Goran Ljubojević. SDP se bespotrebno uvlači u priču o formiranju vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Stranke koje su dogovorile da budu u vlasti mogu sve završiti i bez nas, rekao je Ljubojević novinarima nakon sjednice predsjedništva SDP-a BiH u Sarajevu. On je naveo da SDP neće biti prepreka formiranju vlasti u Federaciji. Komisija za financije i budžet predsjedničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zatražila je danas od Ministarstva financije i trezora mišljenje o prijedlogu zakona o izmjeni zakona o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine. Prijedlogom zakona koji je u parlamentarnu proceduru uputio klub poslanika SBB-a u predsjedničkom domu, ukida se pravo na jednogodišnju naknadu nosiocima funkcija na nivou Bosne i Hercegovine po prestanku njihovog mandata. Ukidanjem jednogodišnje nadoknade nosiocima funkcija na nivou Bosne i Hercegovine po prestanku njihovog mandata, u budžetu Bosne i Hercegovine bilo bi ušteđeno do 6,5 miliona maraka. Član komisije i poslanik SDS-a u parlamentu BiH Aleksandar Pandurević ocijenila je da bi ovaj zakon, ako bude usvojen, mogao biti primijenjen tek za 4 godine, s obzirom na to da su nosioci funkcije u prethodnom mandatu već ušli u pravo primanja jednogodišnje nadoknade. Komisija je na današnjoj sjednici u Sarajevu primila k znanju izvještaj predsjedništva BiH o izvršenju budžeta institucija i međunarodnih obaveza BiH za period januar-jun 2014. godine. Na predlog člana komisije i poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Dušanke Majkić usvojen je zaključak kojim se od Visokog sudskog i tužiločkog savjeta te tužilaštva BiH traži informacija o zapošljavanju na radna mjesta koje se finansiraju iz donacija. Guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine Kemal Kozarić rekao je da će Valutnom odboru Bosne i Hercegovine predložiti da usvoji zaključak i pozove Hypo banku da konvertuje kredite iz švajcarskog franka u euro, i to po kursu i kamati na dan podizanja kredita. Članovi udruženja korisnika kredita u švajcarskim francima Švajcarac razgovarali su danas u Sarajevu sa Kozarićem o svojim problemima. Predsjednik ovog udruženja Kemal Duraković najavio je masovne tužbe građana koji imaju kredite vezane za franak ukoliko se Hypo banka ogluši o taj zahtjev. Zaduženi građani traže da im se omogući da vrate iznos za koji su se zadužili prilikom podizanja kredita. Partija Demokratskog progresa očekuje da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odbaci izvještaj Republičke izborne komisije o referendumu o opozivu načelnika opštine Kotor Varoš Dalibora Vučanovića. Zbog netačnih tvrdnji iznesenih u tom izvještaju izjavio je potpredsjednik PDP-a Branislav Borenović. Borenović je ocjenu Republičke izborne komisije s tim u vezi nazvao skandaloznom i nezakonitom. Borenović je na konferenciji za novinare u Banja Luci rekao da se ocjenom Republičke izborne komisije da postupak opoziva načelnika opštine Kotor Varoš nije u potpunosti proveden u skladu sa zakonom i da su uočeni brojni propusti, želi osporiti volja građana te opštine. Mislim da je ta odluka potpuno skandalozna, nezakonita i bazirana na nevjerodostojnim dokumentima. Da je ovo pokušaj opstrukcije, i to očigledno dogovorene opstrukcije od strane predsjednika Republičke izborne komisije gospodina Blagojevića, koji je očigledno čovjek od povjerenja Saveza nezavisnih socijaldemokrata, jer je jasno iz cijelog izbornog procesa da je on pokušao da učestvuje u opstrukciji procesa opoziva načelnika u opštini Kotor Varoš.
Vorenović očekuje da će Centralna izborna komisija uvažiti volju građana Kotor Varoši, raditi nepristrasno i zaštititi demokratski izborni proces. Vorenović je kao predsjednik Odbora za evropske integracije i regionalnu saradnju Narodne skupštine izrazio očekivanje da će na sjednici tog odbora biti oboren prijedlog zakona o javnom redu i miru Srpske i da neće ići u skupštinsku proceduru. Stanje bezbjednosti i zaštite granice na području Terenske kancelarije Sjeveroistok granične policije Bosne i Hercegovine u prošloj godini bilo je zadovoljavajuće. Uprkos otežanim uslovima rada nakon poplava koje su usporile rad svih prelaza ove kancelarije, ostvareni su dobri rezultati. Ocijenio je načelnik Novo Blagojević istakao da je ova kancelarija posebno ponosna na rezultate ostvarene u otkrivanju osoba po potragama. Jedinice granične policije otkrile su u prošloj godini ukupno 817 lica po potragama, rekao je Blagojević na konferenciji za novinare na kojoj je predstavio rad Terenske kancelarije Bijeljina u prošloj godini. On je dobrom ocijenio saradnju sa policijskim agencijama u BiH regionu, ali istakao nezadovoljstvo saradnjom sa Upravom za indirektno oporezivanje. Nažalost, ima tu nekih spornih momenata ili momenata kad se ta saradnja zateže. Pazite, mi ako dobijemo prijavu građana da je neki službenik carine uzeo mito ili primio dar, mi moramo reagovati i onda podnosimo izvještaj. Poslije toga dolazi do zahlađenja ili zatezanja tih odnosa, odnosno saradnje. Ili ako uhvatite carinskog službenika, kao što nam se zaista desilo na graničnom prelazu Brod, Slavonski Brod, da carinik krijumčari neku robu, mislim da je konkretan slučaj, odnosio se na cigarete, tad zaista dolazi do nekih zatezanja. Blagojević je podsjetio i da su tokom novembra i početkom decembra bili zatrpani slučajevima krijumčarenja tekstila velike vrijednosti, te da su pripadnici granične policije otkrili 20.000 falsifikovanih dolara, velike količine krijumčarenog duvana, kao i slučaj krijumčarenja jahte. Ovako jedan izuzetno jak rezultat odnosi se na otkrivanje ukradene jahte na području opštine Gradačac. Njena vrijednost je preko 90.000 maraka. Radili smo je zajedno, znači, sa policijskom upravom, odnosno ovo krivično djelo rješavali smo sa policijskom upravom Gradačac. Zbog 24 pokušaja ilegalnog prelaska granice u prošloj godini podnesene su 24 prekršajne prijave za 20 stranih državljana i 4 državljanina BiH. Ukupno je otkriveno 91 krivično djelo, a ako se izuzmu poplave ili nezadovoljstvo mljekara, prevoznika i ljudi iz Tuzle, nismo imali većih incidenata i zastoja, zaključio je Blagojević. Polaganjem cvijeća na spomenik Srđanu Aleksiću na Trebinjskom groblju u Podgljivlju danas je obilježeno 22 godine od smrti ovog mladića koji je tokom rata stradao braneći prijatelja Bošnjaka. Srđan, koji je imao samo 27 godina kada je poginuo, ušao je u legendu, a njegovo ime predstavlja simbol prijateljstva i čovječnosti u cijelom regionu. I nakon 22 godine bol je i dalje isti, Srđana nema, ali njegovo djelo živi u pogledu i svakoj riječi oca Rada, koji svaki Savin dan od 93. godine provodi na grobu nastradalog sina. Iz moje priče, ako uspijete da zrno neko koje će uticati na vas kao pozitivno, da usvojite i da stvarate svoj život. Budite svoji. Niko vam ništa dati neće dok sami to sve da uzmete. A to treba uzeti jednim predanim radom, poštovanjem prijatelja i poštovanjem druga. 90-ih se o Srđanovom herojstvu čutalo. Danas njegovim sjenima kapu skidaju ljudi iz cijelog svijeta, a pomirio je i one koji su nekad nosili ratne sjekire i one koji su marševe za odcjepljenje vješto izbjegavali. Dobro je lako, dobar biti, na muci se poznaju junaci. To je jedno dijete, dječak, pokazao početkom 90-ih, na početku rata, a isto tako pokazao je s druge strane da oni koji su ga ubili, koji su svoj zakon na sili zasnivali, znači kome zakon leži u topuzu, tragovi mu smrde nečovještvo. To jeste ne samo hrabrost, nego i izuzetna čovječnost, kako mi čojstvenost, kako mi u Crnoj Gori kažemo. I moram reći da je to zapoštovanje. Shodno tome, mi smo u Crnoj Gori to i prepoznali. Izborili smo se da Srđano ime upišemo na jednom od bulevara, a zasadili smo tamo i jedno lijepo drvo.
Ime Srđana Aleksića nosi jedna ulica u Novom Sadu. Njegov herojski čin bio je inspiracija i poznatom režiseru Srdanu Goluboviću za film Krugovi, koji je dirnuo svjetsku javnost. Trebinci su mu zahvalili međunarodnim turnirom u plivanju koji nosi njegovo ime, a po Srđanu Aleksiću zovu se i sportski tereni u Bregovima koji okupljaju mladosti iz čitavog svijeta. Ipak postoji ideja da neka ulica u Trebinju dobije naziv po mladiću koji je život dao za druga, kaže trebinjski gradonačelnik i dodaje da mu je žao što još neki grad nema istu ili sličnu priču. Uvijek izrazimo žaljenje da Srđana nije bilo više i u Trebinju, i u Sarajevu, i u Zenici, i bilo je potrebe da u svim tim gradovima budu, jer smo bili svi u istoj situaciji. Da se poklone Srđanovim sjenima došli su danas i brojni drugari nastradalog mladića. Oni u kamere ne govore godinama, nose uspomene na nasmijanog i uvijek raspoloženog Srđana, punog nade i dobrih fora. Tako ga se, kažu, sjećaju kao izuzetnog prijatelja i tako će i ostati. Zbog početka rekonstrukcije centralnog medicinskog bloka Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka u toku je preseljenje pojedinih organizacionih jedinica centralnog medicinskog bloka saopšteno iz ove zdravstvene ustanove. Nadležni kažu da proces rada protiče neometano i da će svi pacijenti dobiti potrebnu medicinsku uslugu bez obzira na preseljenje. Uprava bolnice radi u adaptiranom prostoru u klinici za infektivne bolesti, zajednički ulaz sa klinikom za kožne i polne bolesti, a služba za javne nabavke i istraživanje tržišta i služba za praćenje projekta izgradnje rekonstrukcije Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka nalazi se u prostorijama zgrade Maternite. Dnevna bolnica klinike za onkologiju je započela s radom u prostoru Zavoda za nuklearnu medicinu i bolest štitne žlijezde. Kabinet za strabizam klinike za očne bolesti je preseljen u prostoru klinike za očne bolesti na 4. spratu zgrada CMB-a. Audiološki kabinet je preseljen u prostor klinike za bolesti uha, grla i nosa 4. sprat zgrada CMB-a. Ambulanta za oralnu hirurgiju klinike za maksilofacijalnu hirurgiju je započela s radom na 4. spratu u prostoru klinike za maksilofacijalnu hirurgiju. Univerzitetska bolnica podnijela je zahtjev Odjeljenju za komunalne i stambene poslove i poslove saobraćaja grada Banja Luka za izmještanje trasa saobraćajnih linija u krugu Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka na lokaciji Paprikovac, a zbog potrebe obezbjeđenja pristupa gradilištu došlo je do redukcije intenziteta saobraćaja kao i smanjenja kapaciteta parking mjesta na ovoj lokaciji. Naravno, za sve građane, još jedna informacija da sve detalje o tome gdje se koja klinika nalazi i gdje su preseljene određene organizacije jedinice mogu dobiti pozivom na broj 051-343-000 u infocentru koji radi svaki radni dan od 7 do 15 časova. Hematološka dnevna bolnica Klinike za unutrašnje bolesti preseljena je u odjeljenje hematologije Klinike za unutrašnje bolesti. Učenici osnovnih škola Pale i Srbija te Srednjoškolskog centra Pale obilježili su danas prigodnim programom Školsku slavu Svetog Savu. Izvedeni su sadržajni i raznoliki programi uz učešće velikog broja đaka i njihovih nastavnika posvećeni prvom srpskom arhijepiskopu i učitelju koji je vijekovima okupljao svoj narod i podučavao ga da treba da slijedi njegov put praštanja, učenja, vjerovanja i skromnosti. Uskliknimo s ljubavlju. Učenici iz Srednjoškolskog centra na Palama danas su prigodnim programom obilježili slavu škole Savindar, osvrćući se na život i djelo našeg prvog arhijepiskopa i učitelja Svetoga Save. Obilježavanje dana Svetog Save, odnosno dana škole, to je za školu posebna svečanost i radost. Pogotovo što na taj dan obilježavamo našeg državotvorca, našeg Svetog Savu koji je na neki način utko duhovnost u srpski narod i to su početci i obrazovanja. Savindan je obilježen i u osnovnim školama Pale i Srbija, gdje su izvedeni raznovrsni i sadržajni programi uz učešće velikog broja đaka i nastavnika ovih obrazovnih ustanova. On otišao u Svetu Goru i zamunašio se, roditelji su mu rekli što će on tu, a on im je rekao: roditelji moji, molite se Bogu i da vas Bog prosvijeti i na pravi put izvede. Sveti Sava je jedna najznačajnija istorijska ličnost, to je naš prvi i najveći učitelj, uzor nama prosvjetnim radnicima i
faktički osnovni zadatak naših prosvetnih radnika da vaspitamo i obrazujemo djecu u duhu Svetosavlja. Jer jedino je to način opstanka na ovim našim prostorima. Sveti Sava je, kada je bio mali, bio princ i on je bio najmlađi sin. Posle on otišao u Svetu Goru da mu kažu tajne unišljivog bedema. Išao u grad Jerusalim da mu kaže ikona od čega da sagradi neuništivi bedem. On je postao monah u Svetoj Gori, dobio ime Sava, a on se zvao Rasko Nemanjić. U obrazovanju se posvećuje velika pažnja Svetom Savi jer je on osnivač i Srpske crkve, i Srpske duhovnosti, i školstva. I zato škole u Srbiji, Republike Srpskoj, slave Svetog Savu. Srpska istorija je bogata mnogim herojima, episkopima, ali niko tako nije omiljen u Srpskoj crkvi, u srpskom narodu kao Sveti Sava i koji ima najveći utjecaj. I danas naši učenici, kažem vam, napravili jedan program kako bi uvećali današnji dan. Tradicionalna svetosavska priredba održana je sinoć u Kulturnom centru u Palama, gdje su prigodan program u čast Svetoga Save, utemeljivača Srpske crkve, države i školstva, izveli učenici paljanskih osnovnih škola Pale i Srbija, te srednjoškolskih centara Pale i Istočna Iliđa. Najboljim učenicima banjalučkih srednjih škola danas su povodom školske slave Svetog Save tradicionalno uručene prigodne nagrade koje dodjeljuje grad Banja Luka. Novčane nagrade od po 150 maraka i knjige za 17 najboljih učenika iz isto toliko srednjih škola dodijelila je zamjenik gradonačelnika Banja Luke Jasna Brkić. Objašnjava da su oni odlukama nastavničkih vijeća svojih škola proglašeni najboljim, dodajući da je svaka nagrada i podstrek za bolji dalji rad. Grad Banja Luka je zaista ponosan na svoje učenike i osnovnih i srednjih škola, na studente koji ostvaruju zapažene rezultate i smatramo da i na ovakav način uz stipendije koje dodjeljujemo našim učenicima i studentima odavanjem određenih nagrada i priznanja tokom godine doprinosimo njihovom boljem učinju i radu. Učenik 4. razreda gimnazije Dejan Milanović rekao je da je ovogodišnju Svetosavsku nagradu dobio zbog odličnog uspjeha u školi i van nastavnih aktivnosti, naglasivši da mu ta nagrada mnogo znači kao stimulacija u daljem radu. U svakom slučaju, ako se neko trudi, ako radi, može postići svašta. Tako da šaljem poruku i ostalima da se, eto, da ako se trude, mogu sve postići. I važno je također, po mom mišljenju, podrška koju daju bližnji ljudi. Zašto bih otišao? Mislim, gdje god da odem, nigdje me neće toliko dobro sačekati koliko bih ja želio da me sačekaju. Druga stvar, gdje god da odem i šta god da koristim, to što oni imaju nisu dobili sami, nego su sami izgradili. Znači, trebamo mi ovdje sjesti i raditi da bi mi imali i da bi imali oni poslije nas. Za mene ova nagrada veoma mnogo znači, zato što je to potvrda mog dosadašnjeg rada i naravno postiče me na dalje trud i učenje. Na području Banja Luke ima 17 srednjih škola, 13 javnih i 4 privatne, koje pohađaju 10.242 učenika. Školska slava Sveti Sava obilježena je i u Banjalučkoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi za djecu sa mentalnim smetnjama Zaštiti me. Biti daleko od rodnih sela na domaku svetogorskih tihih manastira. Stotinjak učenika Centra Zaštiti me zajedno sa nastavnicima povodom crkvene slave Svetog Save upriličili su prigodan program kojim su obilježili ovaj praznik. Uz igru, pjesmu i veselje pobrinuli su se da svojim drugarima i prisutnim gostima izmame osmijeh na lice. Pa s obzirom da oko nas žive ljudi koji imaju veliko srce, za sada, evo, prethodne 4 godine nismo imali nikakvih problema, uvijek smo uspjevali sve da iznesemo zajedno, znači sa ljudima velikog srca. Učenici su od jutros od 8 sati ovdje u centru kod nas, podijeljeni su paketići, družili se, imali generalnu probu za Svetosavsku akademiju. Nesebičnu podršku u ovoj manifestaciji pružio je i Strukovni sindikat medicinskih sestara i tehničara, koji je materijalno podržao priredbu. Mislim da to treba raditi i da ne treba nešto posebno, da je to obaveza svakog i čovjeka i, da ne kažem, i asocijacija, struka, svega, znači jednostavno da pomognemo ljude, znači kojima pomoć drugih ljudi potreba. I posao koji oni rade ovdje, ljudi u ovom centru je zaista, zaista težak, ali je isto tako i na neki način, znači, daje inspiraciju ljudima da pomažu onima kojima je ta pomoć zaista potrebna.
Priredbi u Centru zaštiti me prisustvovao i član Senata Republike Srpske Arije Livne. Organizatori se nadaju da će i sljedeće godine uspjeti organizovati ovu manifestaciju, koja prema njihovim riječima mnogo znači korisnicima ovog centra. U Srbiji hapšenja stranačkih funkcionera. Zbog sumnje da su davali i primali mito, u Srbiji su uhapšeni direktor rudnika Resavica i član glavnog odbora SNS-a Vladan Milošević, bivši direktor Jugoistoka i predsjednik Niškog okružnog odbora SPS-a Igor Novaković i bivši predsjednik opštine Bečaj i član predsjedništva DS-a Milivoje Vrebalov. Uhapšeno je još nekoliko lica koja se dovode u vezu sa različitim malverzacijama. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović rekao je da je policija u nastavku akcije na suzbijanju kriminala i korupcije uhapsila više osoba koje su pripadali različitim političkim opcijama, SNS-u, DS-u i SPS-u. Uhapšeni su direktor rudnika Resavica i član glavnog odbora SNS-a Vladan Milošević, bivši direktor Jugoistoka i predsjednik Niškog okruga odbora SPS-a Igor Novaković i bivši predsjednik opštine Bečej i član predsjedništva DS-a Milivoje Vrebalov. Uhapšeno je još nekoliko lica koje su bila povezana s njima. Ova vlada Republike Srbije i njen premijer Aleksandar Vučić obećali su na početku svog mandata da će svi građani Srbije pred zakonom biti isti i da neće biti povlašćeni. To obećanje je ispunjeno. U nastavku veoma važnih akcija Ministarstva unutrašnjih poslova na suzbijanju kriminala i korupcije, važnim akcijama MUP-a uhapšeno je više lica koje su pripadnici različitih političkih opcija i koji su u prethodnom periodu vršili različita krivična dela. Uhapšen je i bivši direktor Fonda za kapitalno ulaganje Vojvodine Momčilo Milojević zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj i fondu nanio štetu od oko 240.000 evra. Ministar unutrašnjih poslova Srbije potvrdio je pisanje medija da je uhapšen i brat bivšeg državnog sekretara MUP-a Vanje Vukića. Koalicija Udruženja izbjeglica iz Hrvatske ocjenjuje da su optužnice protiv bivših pripadnika Hrvatske policije Željka Sačića i Franje Drlje za zločine nad Srbima nakon hrvatske akcije Oluja donesene pod pritiskom spoljnih faktora, a ne zbog jačanja svijesti u Hrvatskoj o neophodnosti kažnjavanja odgovornih za ratne zločine. Predsjednik Koalicije udruženja izbjeglice iz Hrvatske Miodrag Linta ističe u saopštenju da niz činjenica potvrđuje da su u hrvatskom pravosuđu i dalje na snazi dvostruki standardi, te da se suđenje za ratne zločine protiv pripadnika Hrvatske vojske i policije pretvaraju u traženje olakšavajućih okolnosti, a ne utvrđivanje istine i onoga što se zaista desilo. Zbog toga većina osuđenih Hrvata za zločine nad Srbima dobija minimalne kazne, jer sudije uzimaju u obzir njihovo učešće u takozvanom domovinskom ratu, nagrade za učešće u ratu, porodi, imovinske i zdravstvene prilike i drugo, navodi Linta. Apelujemo da visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini jasno stavi do znanja Hrvatskoj da treba u što kraćem roku da ispuni svoje međunarodne obaveze, odnosno da obezbjedi efikasan sistem kažnjavanja naredbodavaca i počinilaca ratnih zločina bez obzira na nacionalnu pripadnost, naveo je Linta. Direktor Dokumentacijono-informacijonog centra Veritas Savo Štrbac kaže da dvije optužnice protiv bivših hrvatskih pripadnika policije za zločine nad Srbima nakon akcije Oluja nisu ništa spektakularno, ali da bi mogle da potamne sjaj te akcije. Ovo nije ništa spektakularno, ali s obzirom na to da postoji jedna pravosnažno osuđujuća presuda i nekoliko oslobađajućih, ovo bi bio dobar znak da će biti još takvih optužnica i da će biti obuhvaćeni i drugi po komandnoj odgovornosti i izvršioci, rekao je Štrbac. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je holokaust najsramnija i najgnusnija pojava u ljudskoj istoriji i da Srbija nikada neće zaboraviti zločine nad svojim i prijateljskim jevrejskim narodom. Nikolić je na centralnoj državnoj komemorativnoj ceremoniji u Beogradu povodom Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta poručio da se ne smije dozvoliti da se promijeni odnos prema holokaustu. Građanski nemiri širom Evrope, sve veći broj ekstremističkih pokreta kao i sukob u Ukrajini opominju nas da se sjetimo stradanja srpskog, jevrejskog, romskog i drugih naroda tokom Drugog svjetskog rata, rekao je Nikolić. Predsjednik Srbije upozorio je da se danas ponovo mogu čuti parole zabrinjavajuće velikog broja ultradesničara u Njemačkoj. Nikolić je poručio da Srbija neće učestvovati u bezumnom razaranju u svijetu ni po koju cijenu. I današnja Srbija, koja je stradala u dva rata, u kojoj žive brojni prijatelji i pripadnici jevrejskog naroda, naroda čija je krv pomešana sa srpskom natopila ovu zemlju,
neće učestvovati u bezvoljnim razaranjima ni po koju cenu. Učinit ćemo sve da ne postanemo kolateralna šteta u ostvarivanju bilo čijih interesa. Predsjednik Srbije danas je uz vojne i državne počasti položio vijenac na spomenik žrtvama genocida u Drugom svjetskom ratu i odao poštu žrtvama. Centralnoj državnoj ceremoniji odavanja počasti žrtvama holokausta prisustvovali su preživjeli u holokaustu, potomci žrtava, predstavnici Saveza jevrejskih opština Srbije, Nacionalnog savjeta romske nacionalne manjine i članovi diplomatskog kora, među kojima i ambasador Izraela u Srbiji Josef Levi i ambasador Bosne i Hercegovine Ranko Škrbić. I širom svijeta danas se obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta, kada su 27. januara 1945. godine sovjetske jedinice oslobodile logorski kompleks Auschwitz-Birkenau, u kojem je, kako se smatra, ubijeno više od milion ljudi. Ceremoniji u Auschwitzu, između ostalih, prisustvovali su predsjednici Francuske François Hollande, Njemačke Joachim Gauck, američki ministar financija Jack Lew i drugi. Oko 300 preživelih iz Auschwitza okupilo se danas na tom mjestu povodom obilježavanja 70 godina od oslobađanja tog logora smrti. Komemoracija je održana na mjestu gdje 1,1 milion ljudi, uglavnom Jevreja, ubijeno između 40. i 45. godine. Ceremoniji su prisustvovali šefovi država i predstavnici mnogih zemalja koji su u Drugom svjetskom ratu zajedno ratovali protiv nacista. Prisutni su položili vijence, a potom je održana crkvena služba i paljenje svijeća u memorialnom centru u bivšem logoru Birkenau, koji je dio kompleksa Auschwitza. Ovaj logor oslobodila je Sovjetska crvena armija 27. januara 1945. godine. Bivši kubanski lider Fidel Castro po prvi put je komentarisao otopljavanje odnosa između Kube i Sjedinjenih Američke Država, pri čemu je podržao pregovore sa zvaničnim Vašingtonom, ali ipak nije izrazio veće oduševljenje dogovorom kojeg su 17. decembra postigli njegov mlađi brat i aktualni predsjednik Kube Raul i predsjednik Sjedinjenih Američke Država Barack Obama. Ne vjerujem politici Sjedinjenih Američkih Država, niti sam sa njima razgovarao, ali to ne znači da odbacujem mirno razrješenje sukoba ili opasnosti od rata, navodi se u saopštenju Fidela Castra. Šefovi država i vlada 27 članica Europske unije najavili su danas pooštravanje sankcija Rusije ukoliko ne osudi akcije proruskih snaga i ne počne da primjenjuje dogovor iz Minska. Oni su u zajedničkom saopštenju za medije najoštrije osudili artiljerijski napad proruskih snaga na primorski grad Mariupolj, u kome je stradalo najmanje 30 civila. Savjet Europske unije će konačnu riječ o sankcijama izreći na neformalnom samitu u Briselu sljedećeg mjeseca. Dugoočekivana zvanična istraga o smrti Aleksandra Litvinjenka otvorena je danas u Londonu 9 godina, pošto je špijun ruske bivše obavještajne službe umro posle ispijanja otrovanog čaja sa rijetkim radioaktivnim izotopom u britanskoj prestonici. Na samrti u bolničkoj postelji kritičar Kremlja optužio je ruskog predsjednika Vladimira Putina da je naredio njegovo ubistvo. Litvinjenkova supruga Marina rekla je da vjeruje da će zvanična istraga konačno rasvijetliti kako je njen muž umro, kao i njegov rad za britansku obavještajnu agenciju. Milioni ljudi na istoku Sjedinjenih Američke Država odazvali su se pozivu da se sklone sa ulica zbog najavljene oluje vijeka, koja tokom noći ipak nije ispunila predviđanja da će biti jedna od najgorih. Meteorolozi su isprva predviđali da bi oluja u noći između ponedjeljka i utorka mogla donijeti snježne nanose i do metar visine sa vjetrovima snage uragana, ali su naknadno smanjili prognozu žestine oluje. Moguće je da bi i dalje moglo da padne oko pola metra snijega u određenim dijelovima Sjedinjenih Američke Država, ali uprkos najavama snježni rekordi su tokom noći ostali netaknuti. Nova Engleska bi mogla biti najteže pogođena, a ne New York, gdje su vlasti tražili od ljudi da se sklone sa ulica, navodeći da prostoji jedna od najgorih oluja. Pratili ste Dnevnik Prima mreže. Sa vama smo i sutra od 18.30. Ugodno večer. Sukob policije i demonstranata u centru Prištine. Desetine povrijeđenih. Večera sastanak SDA, DF-a i SDP-a o formiranju vlasti u Federaciji BiH. Širom Republike Srpske obilježena školska slava Sveti Sava. U Srbiji hapšenja stranačkih funkcionera. U svijetu obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Sutra oblačno sa snijegom.